Raketirana su dva grada u Izraelu, Tel Aviv i Ašeklon. Tenzije se ne smiruju nakon što su palestinske grupe otpora u Gazi ponovo dale ultimatum. Izrael je dobio ultimatum da povuče svoje snage iz džamije Al-Aqsa i naselje Sheikh Jarrah u okupiranom istočnom delu Jerusalima Al-Kudsku. Nakon toga začule su se sirene za uzbunu u glavnom gradu Tel Avivu. Premijer Netanjahu najavljuje da će se napadi na Gazu nastaviti punom snagom, dok ministar odbrane Izraela navodi da je ovo tek početak. Podsjetimo, Palestinci su rano jutros lansirali na desetine raketa iz Gaza, a Izrael je uzvratio novim vazdušnim udarima. Izraelska vojska saopštila je jutros da je kao odgovor na granatiranje iz pojasa Gaze na Izrael gađala 130 ciljeva na palestinskom području koji pripadaju Hamasu. Najmanje 15 pripadnika palestinskih oružanih grupa ubijeno je u pojasu Gaze. Vojne snage su potvrdile i da su preko noći izvele desetine vazdušnih napada na oblast Gaze, čiji su cilj bila vojna postrojenja i pripadnici Hamasa.